بسم الله الرحمن الرحيم. Uz Allahovu pomoć evo nastavit ćemo sa našim ciklusom predavanja. Naš drugi čas, ako Bog da, bit će iz predmeta Rekaik, a predavač će biti Hafiz Adnan Mrkonjić. Tema je šta znači biti musliman. Budemo. Inna alhamdulillah, nahmaduhu, wa nasta'inuhu, wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Svako od nas od onog momenta kada je prihvatio Allahovu vjeru sebe naziva muslimanom. I tačnije, tako je Ibrahim a.s. nazvao svoj sljedbenik. I Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu Kerimu: وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. Ko bude pokušao da mu Allah prizna neku drugu vjeru sem Islama, neće mu biti primjer. Jedini put koji vodi do Allaha je Islam. I onako čita Kur'an Kerim može primijetiti da svi poslanici od Adama pa nadalje do Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme su za sebe govorili da su muslimani. Čak i Musa alejhi selam, Isa alejhi selam, svi su oni bili muslimani. To je vrlo bitno da znamo, jer nekada se čovjek odgaja u okolini gdje mu se predstavljaju stvari na pogrešan način. Često čujemo izraz tri nebeske vjere. Tri nebeske vjere. Međureligijsko vijeće, tri nebeske vjere. Nema tri nebeske vjere. Ima samo jedna nebeska vjera, koja ima svoje šarijete. Samo je Islam nebeska vjera. A kršćanstvo i židovstvo su šarijeti unutar Islama. Faraon, kada ga je Allah potopio, šta je rekao? Kaže, amen tu bima amenet bihi benu Israil. Kaže, ja vjerujem u ono u što Izraelčani vjeruju. Onem ne muslimin. Ja sam musliman, kaže Faraon. Nije rekao, ja sam židov, ja sam musliman. Biti židov od doba faraona je bilo porijeklo, to nije bila vjera. Židovi su bili narod koji živio u Egiptu, među Egipćanima. Posle je se šarijet Musa alejhi selam dobio ime židovstvo. Tako se isto dogodilo sa šarijetom Isa alejhi selam, koji je bio musliman. Koji je bio musliman, koji nekada im to kaže. Ono što se nama predstavlja jeste da ljudi zamišljaju da postoje tri Boga na nebu. Da objavljuju neki nebeski vjer. Zato je vrlo bitno da čovjek zna da je Islam jedina vjera koju je Allah objavio u više oblika za određena vremena. Šta znači biti musliman? Kad čovjek za sebe kaže da je musliman, šta to znači? Riječ muslim ili islam u arapskom jeziku je nastao od glagola esleme, pokoriti se nečem, potpuno se predati. Primjer za to koji se navodi u jeziku jeste da čovjek kada zarobi nekoga kod Arapa, kada zarobi, kaže mu isteslim, predaj se. I onaj ko se preda, podigne ruke i radi ono što mu se kaže. To bi ukratko bilo značenje, jezičko značenje reći musliman. Kad za sebe kažeš da si musliman, kažeš, podigneš ruke na mozgu i kažeš Allahu, reci, postani, čuj. To je znači biti musliman. To je ukratko definicija muslimana. Nezamislivo je da čovjek za sebe kaže da je musliman i čuje ajde, hadisu na filozofiju. Kao što je nezamislivo da čovjek zarobiš ga u ratu i kažeš mu, digni ruke, baci oružje, raširi noge, kaže, digni su ruke, neće baciti oružje, neće raširi noge. To ne može tako. Kako je to zarobljeni? To ne moguće. Veliki broj muslimana danas tako postupi kad je vjera u pitanju. Čuje te propisa, kaže, ovaj može nekako, godi mi ono, po mom životu. Ovaj drugi, ma i on može, ovo treće, ne šanse. Ne mogu se ja promijeniti, ja ne mogu to primijeniti u svom životu. To je nemoguće, ne mogu se ja promijeniti.
Tako ne ide. Allah kori židove u Kur'anu i kaže efe tu'minuna li ba'dil kitabi wa takfuruna li ba'd. Zar vjerujete u dio knjige, a dio knjige podičete? To se događa većinu danas kod nas. Kada dođe propis koji se podudara sa njegovim strastima, ne može ga primiti. I daje prednost svojoj duši. Zato Allah kaže u Kur'anu Kerimu, znajući koliko je opasna čovjekova duša i koliko je teško pobijediti, kaže Allah, وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى. Ona osoba koja se bude bojala svog gospodara, susreta sa svojim gospodarom i svojoj strasti za duši zabranila svoje strasti, njene strasti. Kaže Allah, فَإِنَّا جَلَّتَ هِيَ الْمَقَوَى. Taj će u ženu tući. Nije lagano da se čovjek boji Allaha i da se boji susreta sa Allahom. Koliko ljudi nikad ne pomisli, tako da kažem, godinama da će doći pred Allah. Ne zamišlja slušati sa Allah. I daje prednost svojim strastima. U Kur'anu Kerimu, u suri Al-Imran, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, قُلْ إِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهِ فَتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. Pazite, kada nekoga pošaljete nekome, i kažete mu da nešto kaže, i on ljudi prenese vaše riječi, dostavi vašu poruku. Poslanik alejhi selam nama dostavi poruku od Allaha. A zamislite da mu Allah naredi u Kur'anu da kaže, reci, ako budete, ako volite Allaha, i nađe mu u Kur'anu riječ, reci. Poslanik alejhi selam nije samo prenio ono što mu Allah rekao, nego mu kad mu Allah rekao, idi, reci. Otišao je rekao, riječ, reci. Doslovno je prenesena poruka Allaha subhanahu wa ta'ala, gdje kaže, ako volite Allaha, kaže Allah, kaže, reci ljudima, Muhammede, ako volite Allaha, mene slijedite. Vas će Allah zavoljeti i vama vaše grijehe oprostiti, Allah prašta i milostivi. Znači, ajde, ako kaže da voliš Allaha, moraš slijediti poslanika alejhi selam. Onaj ko kaže da voli Allaha, ne slijedi poslanika alejhi selam, taj lažov. To je ajde, se jasno vidi. Insan koji kaže ja volim Allaha, a njegov život nije u skladu sa sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve selleme, taj ne voli Allaha. Taj laže. A takvi je danas najviše. Takvi je danas najviše. Najlakše je, braćo moja, da čovjek uradi 3-4 stvari koje se tiču forme njegove fizičkog izgleda i završi sa tim. To je najlakša stvar. Lako ne pusti bradu da se ne vlije i uštedi se čak. Lako ne poskrati pantalone. Lagano je staviti misla u džep. Ali teško očistiti srce. Mnogi ljudi urade te 3 stvari, misle da je to kraj vjeri. Kada pogledaš njegov život prije i poslije, to su razlike, možeš očistiti. Nije se očistio, nije se promijenio, i dalje laži, i dalje opsuje, prevari. To nisu vrsta muslimana. Ali on je u svom predislamskom dobu, tako da kažem, u svom džahilijetu kada je bio takav. Ušao u islam, samo se udario fasadu zvane. A unutra ostao krš. Kad ljudi vide na putu, kad je slijepo, uđu unutra, kad je subhanova, bježi, što dalje, da, može se srušiti. Tako da nas ljudi bježe od nas. Zašto ljudi ne primaju od nas vjeru? Šta je problem? Je problem vjeri, problem u nama. Svi imamo problem u nama. Gdje je taj problem? Kada ga potražimo, primijetit ćemo da su ljudi pogrešno shvatili neke stvari. Upoznaš insana, ja sam došao u zemlju prvi puta 96. godine. Ako budem brzo pričao, podignite ruku. Ja se ne mogu kontrolisati. Ja zaboravim, ja postanem prirodan. 96. godine sam neke ljude upoznao u zemlji. Mašala, čovjek putem ide Kur'an u ruci, uči. Koliko znaš kad ću zamestan završiti, idem kada te bare. Dođeš mu 2. godine, koliko znaš kad ću dedem te rekife do nas. Što je mi Tefa naučio kod vođe. Ona mjesec, dva, pola godine što je se zalaufo i postaje stao za kočiju za uvijek. Musliman mora da napreduje. Mi kad dođemo na ovakve skupove, ako se nešto ne promijeni u tvom životu, kurs za tebe nije uspio. Ako ostaneš isti, ništa postigo nisi, nije cilj doći, cilj se promijeniti. Lagano je doći, sjesti ovdje, i misliti o nekakvim dunjaškim problemima. Treba
čvrsto odlučite da čovjek promijeni u životu. Da neke stvari izmijeni, ma moramo se mijenjati. Ne možeš ti biti prije 10 godina danas isti. Pogledaj to stvar poslanika i sada. Ko dođe i uđe u medresu poslanika i sada godinu dana, poslije te godine bude drugi insan. Drugi insan, skroz, promijeni se. Kod nas danas nema promjene. Stagniram. Čovjek stoji na istom mjestu. Ne uči Kur'an, ne žene. Muškarce isto. Vidje ženu popira, ako ide putem, kažeš, maša Allah, ne može ljepši biti. Čovjek tako vidi. Jel brata mu se, mama, vidiš na put, koda, kažeš. Dobar nisam. Sedneš sa ženom, nikakve razlike nema od osim one žene, od, među nje i ženi na putu, one obične, sjedneš, trače tu, ogovaranje tu, laži, izmišljotine, zavist, nikakve razlike, da skine naravno gotovo, sve isto. Ne može, mora postojati razlika među pravog muslimana i čovjeka nevjernika, čovjeka koji ne, nema veze sa islamom, žene i muslimanke, mora postoji razlika među žene i muslimanke i žene koja nije muslimanka. Kada vidiš, kažeš, maša lovo žena muslimanka. Žena ne ogovara, ne laže, ne miješa nekom drugom u životu. Ne zavidi, ne ogovara. Danas su tako i tako, većina ljudi danas su postali pusto žene. Sjela ljudi, ogovarani, tračeni. Nema korisnih stvari. Ne možeš naići, na, tako da kažem, na sjelo gdje ćeš se okoristiti kad se ne sa ljubav, da ste govorili nekakvim korisnim stvarima i tako tim temama. Žalostno je, kažem, da žena stavi hidžab i to bude sve što je dala ovoj vjeri. Čovjek pusti bradu, skrati nogavce, kaže, o mene dostavite. Tako ne ide. Mora insan da ulaže što više može u svom životu i da se mijenja. Promjena je ta koja govori koliko je neko uspio da pobjedi sam sebe i da promijeni svoj život. Jedne prilike sam prevodio jedno predavanje u Rahmetu Furkanu. Jedan predavač kaže da je primjer muslimana koji primi vjeru kao primjer čaši u kojoj pola čaše prljave vode. Pola čaše prljave vode. Kaže, dođe insan, uzme čistu vodu i kažeš mu, da se ja napijem se čaše, on uzme i naspe onu čistu vodu na onu prljavštinu. Pošto mi je numulj. I kaže te bujno. Ti kažeš, nisam žijedan. Nešto mi se ne pije. Što treba vrata uzeti, ono prljavu čašu prosutje i zapravo je dobro, pa nastupno je čiste vode, pa insan se može napiti. Ko insan. Tako je primjer nas. Prije si imao kod sebe toliko loših svojstva. Da ta prljavaština u čašu ostava. Ti dođeš samo naspiješ čiste vode, pa se sve zamuti. Kad te ljudi vide i kaže, ne vidim dobro šta je ovo. Je to islam, je to vjera? Ne možeš da prepozna u tebi islam. Jer se nisi očistio. Znaju te prije, volio si nekad slagati osto si isti tako. Volio si prevariti, živčan si, osto živčan. Ne mogu se ja promijeniti. Pa kako će poslanik kada sam doći sa tolikim moralom i kaže in nema go ispruju temi me vekali me ahlak, poslan sam da upotpunim savršeni ahlak, ako se ahlak ne možeš promijeniti. A to u stvari kad dođemo čovjek kaže mu Allah poslije daj mi oporu, kaže nemoj se srditi i ne možeš se cijati. Kaže čovjek daj mi drugu oporu, kaže nemoj se srditi. Kaže daj mi treću, pa kaže nemoj se srditi. Ako se on ne može promijeniti, što on potrebi voli? Sve se može promijeniti, samo je stvar volje. Ako čovjek za sebe kaže da je muslima i da je sebe i poslanika ili sela, mora u svakom svom postupku, prije što ga uradi, da se zapita kako je poslanik samo uradio? Ideš putem i neko te dovikne. Uvrijedi te. Ismijava te. To se dogodilo poslaniku islamu. Ismijavanje i uvrede. Uzmeš Kur'an i nađeš kako je poslanik reagovao. I kažeš, e ovako se reaguje, ovako ću ja da reagujem jer sam ja sebi poslanika islamu. A nećeš reagovati šakama i nogama i jezikom. Tako nije poslanik islamu reagovao. Doživio je gore situaciju od tebe stotinu puta, ali nikada nikog udario nije. Nikada nikog uvrijedio nije. Pa sam nije kada je sam, kao što je to jučer na predavanju rečeno, je bio rijeka milosti koja nije mogla presušiti. Kod nas danas, nažalost, čovjek
za sebe kaže da je sedmi poslanik alejhi selam, ali u postupcima kada pogledaš njegov život, ne reagira kao što je poslanik reagirao. Čitajte Kur'an, uzmite bilo koje kazivanje u nekom vjerovjesniku. Pola Kur'ana su kazivanje u vjerovjesnicima. Pola Kur'ana. Ako naučimo pouku iz tog pola Kur'ana ne pogledamo da radimo. Mnogi ljudi uzmu Kur'an čitaju i kaže Musa, znam bio je Musa, kod židova tamo Egipta što se događalo. Kuda se njima ne tiče? Pa tebi Allah govori to što dogodilo Musi, ali i selam da ti uzmeš pouku iz njegovog života. Zato je to tu ukazivanje. Moja kod svakog ajde da razmisliš da kažeš gdje sam ja tu. Šta sam se ja okoristio od toga? Šta moram primijeniti iz ovog ajeta u svom životu da bi se okoristio? Ja sam učer govorio to, kad smo posle predavanja sjedili ovdje, stoja to stvari, stoja. Rekli smo jedan ajet, događaj iz Kur'ana Kerima, koji nam Allah prinosi na više mjesta, Musa a.s. gdje Musa a.s. Svako onda spoznato da Musa a.s. dok je bio kod faraona, faraon ga odgojio. I Musa a.s. je prilike ubio jednog čovjeka. Pa je otišao u Izrael, postavio drugog čovjeka. Poslije, određenog perioda, kada je boravio 10 godina vani, Allah subhanahu wa ta'ala ga doziva i kaže mu ti ćeš biti moj poslanik, ideš do faraona. Faraon traži Musa a.s. da ga ubi. Wanted, Musa a.s. traži se. Nagrada za nekoga nađe. On se skriva, ne zna faraon će se nalazi. Allah mu kaže, on ne zna, ali ti ćeš mu otići na Mehran i reći mu, boj se Allah. Nije lako. Kaže Musa a.s. Allah, kad boji se, gospodar moj. Ja sam ubio od njih jednog čovjeka. Boji se da mene ne ubiju. I kad bojim se kad odem da više moći govoriti, neka ode sa mnom Harun, moj brat, da mi pomogne. On zna lijepo pričat. Kaže Allah, i Harun će s tobom ići. Pa im kaže Allah, nema dvojice. Kad stali, kaže Allah, vas dvojica. Idite faraonu i recite mu blage riječi. Ne bi li razmislio ili se uplašio. Fakul nedheba ila Firaun, fakula lehu qawlan lajinan, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Pazite, faraon, najveći zulm za dunjaluku to vrijeme. Idu mu dva, Allahova roba miskina, Musa i Harun, idu do njega, u njegov dvorac, na njegov mjegdaj, da mu kaže boj se Allah. Allah ti kaže da li se bojiš. To nije lagano raditi. Zato treba biti velik kao što Musa je sedam bio i Harun. Odlazi njih dvojice. Do faraona. I kažu mu, ne boji se. Odlazi i kažu mu poruku Allah subhanahu wa ta'ala. Kada i sada čujete događaj, kaže šta se ja mogu koristiti od toga? Prvo što možeš koristiti od toga jeste da pogledaš da je Musa alejhi selam. Pazite kako Allah mu kaže, kako da se obrati faraonu. Kaže, recite mu blage riječi. Ja sam to jučer rekao, ponovit ću opet dan, ako se vidi, da se nas nije bilo. Katade, poznati mu Fesed, kaže u komentaru ovog ajeta, kaže, neka si uzvišen, gospodaru moj. Dobro razmislite ovom komentaru ovog čovjeka. Stvarno zavređuje i pažnju čovjeka. Kaže, neka si uzvišen, gospodaru moj. Kažeš Musa i Harunu da odu faraonu da mu kažu blage riječi, a on je rekao, ene rabbukum ala, ja sam vaš uzvišeni gospodar. To je faraon govorio. I Allah kaže Musa i Harunu, idite i recite mu blage riječi. Kaže Katade, gospodar moj, šta da ja kažem mojim džematrijama u mom džematu koji tebi na sreću padaju, kažu subhan rabbi ala. Ako faraon zaslužuje da se prema njemu čovjek blago postupa i ponaša, kako zaslužuje brat musliman u džami koji padne na seždu Allahu, stavi svoje čelo i kaže što manda rabija dara, a pogriješio, malu grešku napravio, rekao ti ružnu riječ. Pa sad se preko toga ne može prijeći. Kako su nas postupci kad ja kaže ružnu riječ? Prekrižiš god. Nema ga više. Ne postoji za tebe, umro, kaže na zemlji hoda, pomena za mene mrtav. Kod Allaha nije tako. U dani nije tako. U dani čovjek mora da bude mudar. Tvoj brat musliman, ti htio ili ne htio, moraš te prema njemu li ponašati. To nije tvoj čif. Ovo je vjera. Neće kako ti hoćeš. Nego kako Allah rekao da bude. Kaže,
Muslimani, do poslanika i sallam su govorili, jedni kaže, mi ćemo ući u džennet, ovi će ući u džennet, kaže, ali nema Kur'an, kaže, lej se bi amanijikum ola amanijih ehli kitab. Kaže, nije to po vašim ženama i po ženama crnika knjige prije vas, židova i kršćana. Kaže. Ko radi dobro, ta će kaj biti za njega nagrađen. Ko radi kaj lošo, ta će biti kažen. To je da Allah tako. Nema Allah ahbaba nikakvi među ljudima. Naša greška je što ljudi misle za sebe, kada neke formalne stvari primijene u svom životu, da su oni dostigli stepen poslije kojeg ne može im se nikako nauditi. To je pogrešno. To je pogrešno. Kaže Allah, da će ljudi na sudnji dan, pazite ovo, na sudnji dan će kada doći skupina ljudi i kaže Allah je opisuje, kaže وَبَدَا لَهُمْ مِنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُمْ يَحْتَسِهُمْ. Kaže, dogodit će im se kod Allaha na sudnji dan ono što nisu očekivali. Čovjek očekivao da Allah ga dođe, crveni tepih, red karpet što kažu, cvijeće, ruže, slikanje, on dolazi pa, faca čovjek, na dunjalu bio muftija, bio mašalu. Kada Allah je kada Allah uzmite ga, bazi ga tamo džahennem da ga ne vidi. Kaže Allah, kada tako će da dođe pred mene, kaže. Zato će kod Allah ono što nisu očekivali, očekivao čovjek potpuno drugo. Zato mi ne znamo šta je kod Allaha, kod nas primljeno, šta nije primljeno. Nije uspjeh da staviš, kaže Mahmediju na glavu ili obučeš na arapski ogrtaš. To nije uspjeh. Ne zna insan koji je Allahu bliži. Također, jedna pojava na koju moramo obratiti pažnju da ga navrća. Ako imaš nekakav problem nekom s elu, traži istinu. Nemoj ne tražiti odgovor koji tebe odgovara. Traži istinu. Pitaj ljude šta je ljudi istina po ovom propisu našoj vjeri da ja to uradim. Veliki dio braće, nažalost. Ima problem u životu i već će odlučio šta njemu godi. I onda ide od šeha do šeha. Traži da mu neko kaže ono što on želi da čuje. Isto ono je, kažem, kod na jukebox aparat. Ubacuje marku, hoće slušati sinama, halo za pjevu. Ne može, buni se ovdje tamo gazdi kraju, ne ima smisla. Tako isto ono, pita pitanja, hoće da čuje ono odgovor koji on naumio. Neki dan sam bio na jednom predavanju, kaže mi jedan brat, kaže, ja sam postavio kada je pitanje trojice braće, trojice daje, kaže. Jednom kao utravnu, kada je novo stavljeno od zemca, svi su mi rekli da je odgovor, kaže, i nije mi to godilo, kaže. Dok nisam nazvao kada jednog doktora nauka, kaže, koji me razumio, kaže, i dao mi odgovor, kaže. Pa nije, brate, tako ba. Ja se slažem sa ovom trojicom daje zemce iz Sarajeva, iz Travnje. Pa tu su mi rekli istinu. Ova je tebi ugodio. Nije danas mesela, niti nikakva nauka, da ti me dođeš, kažeš, šta je propis, vjeta, kaže, imaju četiri mesela, bujnu šta hoćeš, makar dvije, tri, četiri. Tako da nije to vjera ljudima. Ti možeš odpojiti bilo koju fiksu knjigu, naći njoj halali, harami, mekruh i mustaham. Pa bujnu biraj. Tako danas doktori neki nauka, nažalost, u Bosni radi, dođe pred njih insan, kaže, ja bi se ženio, a ne da babo. Kaže, da vidimo, neki kažu može, ovi kažu moraju hanbeli, imaš ove dva, ovdje ti bujnu taj za verka, koji ti godi. To je vjera. Ovo je šega, ovo je zezanje. Zezanje sa Allahovim propisima. I smijavanje Allahove vjeri. Da insan dođe skupe nekakva mičenja od nekakvih učenjaka koji su pogriješili. I kaže, ima jedan učenjak je davno rekao, onaj, ti imaš oslonac u našoj vjeri. Šta ko rekao je učenjak? To neki dokaz. Malo prije smo što je dokaz. Imaš javajt, imaš hadis, imaš kuras. Nema dokaza. A danas, nažalost, se pojavio novi stil fetvi. Gdje se pokušava ugoditi onom ko pita. Da kaže da se ljudi, ona lajem vjera im se olakša. Nemoš ti olakšati. Ako namaza pit. Ne možete meni doći reći, meni teško, molite li četiri. Ne može, brate, dragi, ne može četiri. Ne može četiri. Ima i pit. Ako je hijab, farz. Ne može niko doći reći da hijab nije farz. To ko kaže čovjek izlazi iz vjeri. Ne možete biti da hijab je da čovjek shvati da abdest ima svoje farzove. Namaz ima svoje šartove. Hijab ima svoje šartove. Ko ne upotpuni šartove i džaba, ta žena nije pokrivena. Tvoja žena nije pokrivena. Mora insan da zna da hijab žene ne smije da bude uzak. Da hijab žene ne smije da bude da sliči odjeći muškarac. Što danas veliki broj naše stara pantalone nose koje bi kad muškarac bi bio uske. Također hijab ne smije da sliči odjeći nevjernica. Ne smije da sliči, ne smije da bude raspoznatljiva odjeća. Ne smije da bude odjeća koja je privlačna. Ne smije da bude odjeća koja je namirisana. To sve svojstvo hijaba. Da ne kažem da možda pokrije i uši.
Neko se stoje pusti neđuše, 2 miliona i misli da uši nisu iđa. Veliki broj žena misli da je iđa pod kosu. To je godin iđa. Pokriti kosu. Iđa pa stoje šatada. Ne smije biti usko, ne smije biti namirisano, ne smije prilažiti pogled drugih ljudi. Neka prođeš putem, vidiš sestru, priušti pogled prije nego one što je razboliće. To je crvena marama, ljubičasta košila, žute lače. Moraš pokrenjati za nju. A hijab je pa šta to da se ne okreneš za nju. Da se pokrije, da prođe, da ti nešto ne vidiš. To je hijab. Šejh Albani kaže, čudim se ženama. Allah im kaže, sakrite svoje ukrase, a one sakriju ukrase još ljepši ukras. To nema smisla. Allah kaže, sakri kosu, sakri, nemoj se ne prelašiti, onda ona se vuče, nagizda se, i čuje kad nije nigdje, misli to, žena pokrivena kaže, maša, kaže, više ništa se ne vidiš. Pa ne vidi se, ali nije to u skladu sa našom vjerom, ni po jednom mesebu. Ni po jednom mesebu. A najvažnija stvar hidžaba je da žena ne komunicira sa muškarcem. To je najvažnija stvar hidžaba. Hidžab, to je mudrost opisivanja hidžaba, da ne zavodiš muškarce i da ne budeš sa njima, da ne bude naš da se priđe tebi. Nema kafica, nema kristal, izlasci, te stvari, čaršija, najveće. To ne može u našoj vjeri. Ja sam davno govorio na prošlom kursu, a treba podsjetiti, treba podsjetiti. Merema, radi Allah, Merema, žena po kojoj sura Kur'an dobila ime. Allah je dao da živi u 2 sa 2. Mala sobica, 2 sa 2, 2 sa 1. U toj sobici Merema živila. Znači mala sobica, da sjede u njoj, što više. U tom hramu u kojem je boravila. I dok je tu bila, kaže Allah, kaže فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَثَلَ لَهَا بَشَرْنَ سَوِيَا I mi joj posla smo Džibrila. I ono se pojavi u toj sobici 2 sa 2 u liku najljepšeg čovjeka. To sad sjediš ti u sobi sam, u stanu i pojavi se najljepša žena u svijetu. Reakcija Merema je bitna. Kaže Merema, kaže أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. يا سوتي شيء ملوشتي من تبع أكو شتي بوك بولاز. كاش جيبلي كاش يا سام بوسانيك تو غوسبودار تي بوداري دتشاك. رياكسيا مريمي. أنت جس الله وبويا بتو مش كارتو بتو مبروستو. نراس بوداز كابي سيغو دوغودلو. داون ناي. Ti sediš to, pa se žena pojavi sama, da uđe, ona da popca služena vatano, pogriješila stan, ti otim buj, buj, uđe, na, ne da se pojavi ona sama, ti nju uveo unutra, sama vidu tako da lijepa. Ne treba se pojavi sama pred tobom. Ali bitna je reakcija prave vjernice, četne vjernice, koja ne govori sa muškarcima, osim po potrebi. I na kraj, za kraj jedna napomena, vezana za mlade dede. Mlade dede. Jedne prilike sam slušao predavanje jednog Srbina, biologa. Govori čovjek, radim te, imam darvinizm i tako neke stvari. Nama je događaj, strašno je mačitan. Nisam odao vidjeti sam da je tako mačitan. I taj Srbin govori, kaže, jedne prilike sam slušao predavanje i poslije predavanja sam podijelio svoj koji telefona ljudima, ako mi nešto nije jasno, da me nazovu. I kaže, nazvom jedan starija osoba, kaže, preko 70 godina ima. Mislim da je preko 72 godina ima. I kaže njemu, kaže, ja sam, kaže, biolog. Ovo je Srbin mladić, 30 nešto godina, geolog. Kaže, ja sam biolog i ja vam želim da kod tebe da uči. 70 godina ima, dedu. Kaže mu, mladić, da nije malo kasno. Pak, 70 godina i te stvari. Kaže mu dedo, kaže, sinko moj, starost se ne mjeri godinama, nego jačinom duha. A ja sam pokomitelj mladić. Starost se ne mjeri godinama, nego jačinom duha. A ja sam potom pitan mladić. Koliko volje imam da uči. Danas ima čovjek 20 godina. Lijen, ko je sutra umrit? Ko je da dostigao 100 godina? Nema volje ni zači. Mladi dedo. A vidiš dedo jačer? Onaj brat vađi, ne znam je li ovdje. Ima čovjek 70 godina vozi biciklo pa po selima gore, tu ja ne mogu izdržati. Ja ličujem jednom ne mogu da idem po selima biciklom gore da odijem u Poljske te stvari. Ja to ne mogu izdržati. Ali čovjek ima kondiciju. Kod nas postalo imaš mladića 20 godina, mladi djedo. Nema snage fizičke,
Nema volje da nešto uči, da nešto sazna, a još manje da volje da nešto od toga što je saznao primjeni u životu. Kad opet napomenuo da čovjek mora obratiti pažnju na Kur'an. Meni se jedna stvar strašno sviđa kod Sufija. To će neko zadao. Sufije? Sufije. Mi su sistem ljudi. Kod nas nema sistema. Nema sistema. Ljudi imaju sistem. Kad šejh kaže, nema više priče. Nema više priče. Kod nas, kad neki šejh kaže, tek tam počne priča. Počne taj drugog šejha, trećeg šejha i tako dalje. On ima jedan šejh. Šta čovjek kaže, to je kraj priče. I druga divna stvar koju imaju oni, jeste da ima čovjek nešto što oni zovu, jer to zove svoj slame, znači, a vidit. Jer na bosanskom, da vidit. Či dio, određen dio koji svaki dan on praktikuje. Ja sam jedne prilike u Sarajevu, sjedio sa našim jednim bratom, muslimanom, onaj koji mi kaže, moj sin, dnevno kaže 100.000 puta laj, laj. To mu je zikr pomišljiv odredio. Svaki dan, 100.000 puta kaže laj, laj. I kad pođe godina dana, kaže da je ponov košeš, ima drugi zikr, treći, kad oko 10 godina, kad on to izdrži pa se očisti dušeno, postane on neki mali šejh, tako napredi. Nama treba, prvo, da neka, kažem, ta poslužnost, poštivanje u nemi, poštivanje u lemi, da znaš poštovat kad ti neko nešto kaže, da se znaš ponašat na nežestvu učenjaka. Mi smo ću imali priliku da se bio mi predavaš, gost, stvarno nisam rijedak da dođem na naši prostor ovako. I jednom momentu se predavati volio u pijacu, u zelenom ovdje, kod žulama među nami. Krisk, onaj kao ono da baci svi. Ne može tako. To je mečis, Elinu. Znanje, tu ima način ponašanja. Ne možeš zamisliti da ti odeš na sastanak sa ministrima i upoješ galamiti. To ne ide. Tu se mora ponašati na poseban način. Iako se ne znaš ponašaš, šušćeš. Šutit ćeš i da ne povješiš bar. Tako isto treba na takvim sjedima. A druga stvar, uzmi sebi vird iz Kur'ana. Moraš imati vird iz Kur'ana. Dnevno stranicu pročitati. Ne smije mi proći dan. Ako barem jednu stranicu pročita. To je minimalac koji možda daš. Minimalac da se družiš. Jedno pročitaš na arapskom, pročitaš prijevod i kažeš, došlo nam danas. Ali imamo ljudi koji nemaju komunikacije, nedostupni su. Kada je Kur'an pitan, mjesec, dva, on Kur'an ne vidi. Ne čita ga, ne izučava ga, ne druži se sa Kur'anom. I šta je problem tu? Daš vam primjer. Ja nekako često volim, imam halku, djecu učim u Kuvajtu i dođem nekad našim bosancima i kažem, hajde dođem Kur'an pola sata tam sjeti čita čekaj. Vidiš 15 minuta, on stavi Kur'an. Ne može da čita pola sata. Ne može on, kad 15 minuta čita, on ima prsa, kad krene ovako, posle 10 ovako, posle 5 ovako, su, hoće da pukne. Ostavi Kur'an. Samo ostavi Kur'an. Nije naviku da uči Kur'an. Nemoj se družiti sa Kur'anom, nemoj da izdrži da ga drži pola sata rukama. Pokušaj, već kada šli tamo drži, sad tamo drži odgledaj, sad. Doće ti ideja za trgovinu, za izlazak, za šta god, samo da ostaviš. Čim ostaviš, bez veze ti život ponovno, sve se smiri. Šta se pokrene, radi, čim ti uzmeš Kur'an ruke, pokušaj to sad samo primijeniti. Moraš te namiknuti da barem daš Kur'an. Imam Kurtobi u uvodu svog testirao Kur'an, jer im kaže, veći stela hvala čovjek koji čita Kur'an gledajući nego napamit. Kada je prikaj ti gledati Kur'an, gledaš tam Kur'an. Oči se nisu navikli da drže Kur'an, da gledaju Kur'an. Ruke nisu navikli da ga drže. Ne, čovjek isto drže glumen vatri ruce. Samo čeka da ga ispusti. Mora da se navikliš svaki dan stranica, dvije, tri. Koliko možeš, počni sa malo, nemoj malo čust. Pa se 5 dana ćeš ostaviti sve. Strancu, dvi, moram, ja ne smijem leć. Ne smijem mi proći dan. Ako ne počitam te dvije stranice. Vemo naši hafiz za ugosti ovdje. I u svijetu islamsku koji svaki dan provodi 2-3 džuza. Svaki dan provodi 2-3 džuza. Sad ti pod vremena svog odvoji za Kur'an. Možeš ti odvojiti 15 minuta prije spavanja, ko što u filmu me gledam onaj englezom, legne lampa, upade na onome knjigu, neko tam čita, da se lista. Tako da ti prije što spavanješ Kur'an, 15 minuta, sa ženom. Da te djeca vidje da ima Kur'an, onaj, slično na reklami, onaj na televiziji, da ne nomne srpske, onaj, nezavisne, ne znam, gdje je Bavora Šiver, onaj djete plače.
Babo spusti novine. Ne, babo spusti novine, dijete plaće. Ko je ovo, znaš? Neki stranac u kući. Babo stavi novine, dijete se smije. Dijete radi vidi babo s novinama. U nas onaj, kad uzmiješ kuran, dijete bolje plakati, razumiješ? Dijete vidi, da te zatvaram ti onaj ruku da se hranio u kući, da si... A predstavljaj da ostane nekakav lijep spomen onaj, na tebe, da si bio musliman, da se nekad to ikad probudi. U nas ljudi radi probudili, kad umrne babo je hađija. Hađija, to je 50 godina bio hađija. Probudilo mi se to, razumiješ? 50 godina tog negativstvo se i kaj, 50 godina, a i ja ću kod moj babo. Da ima neka lijepa uspomena, ostavi taj barem to dobro djelo. Pokušaj sam se kao, odrijed se mi vidite. Odrijed se evo danas. Ako se ne promijeniš danas, ostavi se sutra ne to ništa. Već te šitom da radi. Od danas mora da imaš jednu, dvije stranice, nemoj pretjerivati. Polako krenu, navikavaj se, samo čitaj. Arapski i bosanski. Počitaš. Ti jednu stranicu, žena jednu stranicu, prijevu pristajte vas dvoje, sam maju staviš. Moramo sami kada. Moramo onaj, napraviti tu vezu među nas i Kur'an i Kerima. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji će čitati Kur'an, raditi po njemu i druge podučavati njemu. Imam Ahmed ima jednu lijepu izreku s kojom ćemo završiti predavanje. Kaže Imam Ahmed, ko ne bude čitao Kur'an, taj ga izbjegava. A u Kur'anu, u suri Furkan, 30. ajetu, kaže Allah da će poslanik na svojem danu reći وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ إِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا. I poslanik će reći, kaže Allah, o moj gospodaru, moj narod je Kur'an izbjegavao. Kad na svojem danu dođe, vidi ljude, kaže, ko si ti? Kao musliman. Nisi imao Kur'an, bio sam na vas, kaže, imao Kur'an. Kako si ti takav, imao Kur'an? Što nema smisla. Kao, ne, ja sam sve po Kur'an. Sve po Kur'an, sve piše, sve po... Sve kaže, ne mogu ti ga poznati. Kako možeš ti biti moj sebenik, a u Kur'an piše ovako, ti radiš onako. Pa kaže, poslanik kaže, gospodaro moj, ovaj narod, moj narod je izbjegao ovaj Kur'an. Nije radi po Kur'an, pa nema moguće budeš ti takav rezultat ako čito Kur'an. Kaže, Imam Ahmed, izbjegavanje Kur'ana je veliki grijeh. Kaže, Imam Ahmed, kaže, ko ne bude čitao Kur'an, taj izbjegava Kur'an. Kaže, ko bude čitao Kur'an. Ko bude čitao Kur'an. I ne bude radio po njemu, taj izbjegava Kur'an. Kaže, ko bude čitao Kur'an i bude radio po njemu i ne bude ga podučavao drugim ljudima, i taj izbjegava Kur'an. To je vrlo zanimljivo. Da insan kada čita, okoristi se on, pa i drugima. Više sam rekao, bratu, ovdje. Moraš biti kao prava ruža, ne kao plastična. Plastična ruža, ona lijepa na izgled. Ali ne miriši. Ali prava ruža nam više širi miris oko sebe. Znači, većina ljudi žive u svijetu materijalnom gdje svako se brine za sebe. Ja i moja žena, ja i moja djeca, ja i moja familija. Nema veze sa komšijama, nikom ne dira, nikom ne dira. Ne može. U nas, mi moramo da diramo drugi ljudi. Moramo se miješamo od drugi ljudi. Jer imamo nešto sa društvo vredno, jedna dobra sva. Kako ćeš to primijeniti ako se neće miješati drugom životu? Svoj život griješ i kažeš ti imaš svoj život, ima svoj život. Ne može. Ono mu kažeš, sad to je zabranjeno, to nije u redu. Ono mu pojasniš. Da ga napomeniš na određene stvari. Subhaneke Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.